Odbornici opštinskog parlamenta u Šidu održali su danas 34. sednicu Skupštine opštine Šid, posljednju u ovoj kalendarskoj godini. Glavne teme koje su dominirale ovom sednicom bile su predlog novog budžeta opštine Šid za 2016. godinu i predlog odluke o maksimalnom broju zaposlenih u organizacionim oblicima Skupštine opštine Šid. Skupština je danas završila i posljednje zasedanje u ovoj godini. Naravno, usvajanjem odluke o budžetu za 2016. godinu, što je i najvažnija tačka bila na ovoj sednici. Usvojili smo budžet za koji se nadamo da će biti realan u narednoj godini. Ima tu dobar deo programskog dela koji se odnosi na razvojni budžet, odnosno na sve ono što želimo da uradimo u 2016. godini. Na kraju sednice predsjednica opštinskog parlamenta Nataša Cvjetković i predsjednik opštine Šid Nikola Vasić uputili su novogodišnje i božićne čestitke građanima Šidske opštine. Koristim ovu priliku da svim građanima naše opštine čestitam narednu 2016. godinu, poželim puno zdravlja, mislim da je to najpotrebnije, i puno sreće, a za sve ostalo treba da se brinu oni kojima su građani poverili svoje poverenje. Svim građanima opštine Šid čestitam srećnu novu 2016. godinu i nastupajuće božićne praznike.